Prva seniorska ekipa omladinskog šahovskog kluba Paraćin je nedavno ostvarila najveći ligaški uspeh na takmičenju prve lige centralne Srbije. I to najveći uspeh u istoriji paraćinskog šaha, makar smo nedavno i mi tako objavili, a informaciju dobili od OŠK Paraćin. Zašto je to najveći uspeh u istoriji paraćinskog šaha i da li je i na kom nivou od predsednika omladinskog šahovskog kluba Paraćin, Saše Jeftića? Zašto i da li je ovaj uspeh najveći, kao što smo rekli, u istoriji paraćinskog šaha? Da, jeste, samo bih ja dodao u ligaškom sistemu takmičenja. I je Paraćin, kao poznati šahovski centar, imao različitih uspeha i u kup takmičenju i u pojedinačnoj konkurenciji, a ovo je svakako najveći uspeh koji je bilo koji klub ostvario u ligaškom sistemu takmičenja, jer da podsjetimo da je prva liga centralne Srbije u stvari drugi nivo takmičenja. Pobednik te lige se plasira direktno u prvu ligu Srbije, najviši sistem takmičenja, a mi smo ove godine osvojili treće mesto i bronzanu medalju i stekli status druge rezerve za nastup u prvoj ligi Srbije naredne godine. Do sada je naš klub u ovom sistemu takmičenja nastupao 5 puta. 3 puta smo bili četvrti, 2 puta 5. Nijednom nismo uspeli da osvojimo medalju. Evo sada kada smo možda otišli sa najmanje ambicija na ovo takmičenje, ostvarili i najveći uspeh do sada. Kada kažem prva seniorska ekipa, voleo bih da kažemo imena i prezimena onih koji su postigli taj uspeh. Sa jednim dodatkom u tom pitanju je i sledeće, da li je jedan od najtalentovanijih, ako ne i najtalentovaniji mladi šahista Srbije i dalje vaš član i da li je on uključen i bio član tima, odnosno ekipe koja je ostvarila ovaj uspeh? Pa naravno, ne samo da je uključen da je bio član, nego je Milan Zajić igrao i prvu tablu. Ovo je prva godina da smo mi nastupali bez jakog stranog igrača na prvoj tabli. Svih godina do sada imali smo jake strane velemajstore koji su nastupali na prvoj tabli za našu ekipu. To je na neki način bio pandan drugim ekipama, konkurentima za najviši plasman, koji su također imali strane igrače i još uvijek ih imaju. Mi smo se ove godine odlučili da nastupimo sa našim snagama. Nismo angažovali nijednog stranog igrača i Milan Zajić je igrao prvu tablu i ne samo da je igrao, već je napravio fenomenalan rezultat, popravio svoj rating, približio se i toj magičnoj granici od 2500 poena kada će mu biti i definitivno upisana titula velemajstora. On je osvojio sve te preduslove, 3 norme već ima, nedavno mu je i Svetska šahovska federacija na kongresu FIDE i zvanično i priznala tu titulu, ali uslovno da u onom momenta kada mu rating bude 2500 poena, bit će mu automatski i upisana ta titula. Pored Zajića, ko je činio tim? Pored Zajića, na drugoj tabli je igrao internacionalni majstor Nikola Radovanović, koji je od ove godine na član, na dvojnu registraciju. Njemu matični klub je šahovski klub Vodovod iz, Radnički Vodovod iz Kragovica. On je igrao drugu tablu. I pored njih dvojice mladih igrača imali smo još dva standarda naša omladinca, to su Vuk Đorđević i Uroš Cvetanović, koji su obojica odigrali fenomenalno. I Uroš i Vuk su napravili sjajne rezultate, dosta popravili svoj rating. Recimo, Vuk je toliko popravio rating da je maltene se približio Milanu Zajiću i možda trenutno po ratingu je i drugi igrač u klubu. Odigrao je fenomenalno turnir, ne samo taj, nego i neke pre toga. Koliko ima on godina? Vuk Đorđević je naš najmlađi član, je 2000. godište. Znači, jako se dobro nosio sa mnogo starijim igračima, sa igračima sa međunarodnim titulama, napravio odličan rezultat na ligi, blizu 100 rating poena je zaradio na tom takmičenju. Pored njih dvojice? Pored njih dvojice, time završavamo tu plejadu mladih igrača koji su činili naš tim. Imali smo, po prvi put iza nas nastupio i Mladen Gajić. To ime možda nije mnogo poznato ljubiteljima šaha u Paraćinu. Međutim, Mladen Gajić trenutno živi u Švedskoj, ali je on Paraćinac, rođen je u Paraćinu. Njegov otac je poznati paraćinski hirurg Božo Gajić, koji se odselio u Švedsku i tamo Mladen je počeo da igra šah. Međutim, naravno, svakog vurku u koreni, tako se i Mladen nama javio da bi volio da igra za neke od paraćinskih klubova. Mi smo naravno to odmah prihvatili. Igrao je za nas ove godine. Bio je ovde. On je igrao i na letnjem openu kod nas i dolazi često. Naš je registrovani član. Nije napravio sjajan rezultat. Može to malo posljedica treme, možda nekog nedovoljnog uklapanja u ekipu ili možda prevelike želje da se pokaže u najboljem svjetlu, ali naravno za njega će uvijek biti mjesta u našoj ekipi. I pored te četvorice mladih igrača, uz Mladena koji je nešto malo stariji od njih, ali i dalje je mlad, imali smo i dva iskusna FIDE majstora, Milana Dezelina i mene, koji sam uglavnom predstavljao nekog vođu ekipe, kapitena i
manje sam igrao samo jednu partiju na samom takmičenju. Milan Dezelin je, da kažem, održao svoju tablu treću na kojoj je igrao u onom nekom rezultatu koji je bio za njega i očekivan. Tako da uz nešto možda malo bolju igru Nikole Radovanovića na drugoj tabli i Mladena Gajića na petoj tabli, čak smo do drugog mesta smo sigurno mogli, a možda čak da se umešamo i u borbu za prvo mesto. Odlično što ste to rekli, jer upravo uvodi ono sledeće što hoću da vas pitam, a to je koji su vaši rivali bili za to drugo, odnosno i prvo mesto? Pa ovako, pre samog takmičenja znalo se da je ekipa Valjevskog šahovskog kluba Sveti Nikolaj Srpski ubedljiv izraziti favorit. Oni su napravili toliko jaku ekipu sa pet velemajstora i jednim internacionalnim majstorom. Ekipa koja bi i u višem rangu takmičenja, odnosno u prvoj ligi Srbije, bez problema osvajala neki plasman ili u sredini tabele ili u gornjoj polovini tabele. Tako da su oni bili izraziti favoriti. Mi smo taj meč protiv njih izgubili 4-2, mada uopšte nije tako stajalo na početku meča, moglo je da bude mnogo drugačije, ali ipak iskustvo tih igrača je presudilo. A drugo mesto je osvojila ekipa šahovskog kluba Sloga iz Petrovca, koji također ima uigranu godinama standardnu jednu ekipu u istoj postavi koja igra. I zadnje kolo je odlučivalo o raspodeli medalje. Ukoliko bi se desilo da šahovski klub Sloga ne pobedi u posljednjem kolu, a i to je moglo da bude po pozicijama na tabli, mi bismo bili drugi. Ovako smo treći, ali ja ne žalim jer nije zavisilo od nas. Ono što je zavisilo od nas, mi smo radili. Pobedili smo Slogu u devetom kolu, napravili smo šest uzastopnih pobjeda u posljednjih šest kola. Malo smo imali taj slabi neki početak sa jednim ili dva kiksa, ali ne mnogo velikih, ali treće mjesto je stvarno veliki uspjeh. Kada je liga, odnosno da li se igra do kraja godine i kada počinje sljedeće? Pa liga se igra u zavisnosti od ranga takmičenja na različite načine. U prvom i drugom rangu takmičenja, znači prva liga Srbije i prva liga centralne Srbije, odnosno prva liga Beograda, odnosno prva liga Vojvodine, koje su tri grupe, te neke da kažemo ajde druge lige, odnosno drugog nivoa takmičenja, sve se igraju kontinuirano u jednom mestu u jednom kratkom broju dana. Znači u ovom slučaju 9 dana se igrala naša liga i time se završava ligaški sistem takmičenja za tu našu prvu ekipu za ovu takmičku sezonu. Sljedeća je naredne godine u septembru mjesecu ponovo i tako dalje. Međutim, u ovim nižim ligama, počev od druge lige centralne Srbije, odnosno trećeg nivoa takmičenja pa niže, igra se drugačije. Igra se u nekim ligama kombinovani sistem, znači nekoliko prvih kola se igra na principu putovanja nedjeljom po jedno kolo, onda se završnih nekoliko kola igra u jednom mestu, a najniže lige Pomoravskog okruga, recimo gdje ih imamo dve, se igraju isključivo na bazi putovanja i sve te lige su sada u toku. Pred kraj ćemo o tome šta je u toku i kako stojite na tim takmičenjima. Došli smo do toga da želim da pomenem da pored seniorskog sastava u vašim redovima imate još dve ekipe. Da podsjetimo gledaoce i na taj podatak i kao i to gde oni nastupaju trenutno. Pa da, ovaj šahovski klub Paraćin ima faktički još tri ekipe, ima i omladinsku, i kadetsku, da, i žensku selekciju, još tri ekipe ukupno. Ove godine kadetska liga je već održana je u maju mjesecu u Vrnjačkoj Banji i naša ekipa je osvojila drugo mjesto sa istim brojem poena kao i pobjednička ekipa, ali su to neki dodatni kriterijumi odlučili, ali i drugo mjesto je to tako. Naravno, i drugo mjesto je dobar rezultat. Zatim naša omladinska ekipa očekuje nastup u Omladinskoj ligi Centralne Srbije. Nažalost, Šahovski savez Srbije još uvijek nije ustanovio Omladinsku ligu na državnom nivou jedinstvenu, već svako takmičarsko područje, Centralna Srbija, Beograd i Vojvodina imaju svoje Omladinske lige, imaju svoje pobednike, ali nemamo jedinstvenu ligu na nivou cijele zemlje. Zašto je to tako? Ne mogu da dam odgovor, jer jednostavno rukovodstvo Šahovskog saveza Srbije nema dovoljno sluha za taj problem. Već 4 godine unazad naša omladinska ekipa osvaja ubedljivo prvo mjesto na omladinskoj ligi. Tako da jednostavno su postala nezanimljiva ta takmičenja, jer je ta naša omladinska ekipa ujedno apsolutno cela igra za našu prvu seniorsku ekipu. Da. Onda možda mislite kolika je snaga. Šahiste koje smo napomenuli pre nekoliko minuta. Tako je. U sastavu Zajić, Radovanović, Vuk Đorđević i Cvetanović jednostavno ne postoji ekipa ni u cijeloj državi, a kamoli u centralnoj Srbiji koja može da izađe na negdano u toj omladinskoj konkurenciji. Tako da ćemo mi vjerojatno otići i ove godine da osvojimo i tu petu titulu, da zaokružimo taj ciklus. A nakon toga, ukoliko se nešto ne promeni u samoj organizaciji takmičenja i da se uključi, da tu bude na državnom nivou cijela zemlja, jednostavno više možda neće imati smisla
da učestvujemo jer su ti igrači toliko prevazišli taj nivo. Tako da, što tiče ligaškog takmičenja, očekuju nas još ta omladinska liga centralne Srbije. A što tiče nekog rada sa mladima, što je također važno, škola šaha pri Omladinskom šahovskom klubu Paraćin počela je sa radom sa početkom nove školske godine. Tako je. Ponovo radimo u dve grupe. Grupu iskusnih polaznika vodi fide majstor Dejan Branković, grupu početnika, odnosno onih koji ili su već godinu dana tu ili tek počinju sada, vodim ja. I otvoreni smo za prijem novih članova, kreće taj sistem školskih takmičenja i tako. Jedan ste od glavnih, odnosno glavni inicijator, ne samo vi lično, već i klub koji predstavljate, odnosno čiji ste predsjednik, da se šah uvede kao izborni predmet u osnovnim školama. Kakva je sada situacija i da li odatle crpite nove igrače, odnosno ja bih tako nazvao mlade snage? Pa naravno, iz tog školskog nekog pogona, bilo da su školama organizuju šahovske sekcije ili da se organizuju nastava šaha kao izbornog predmeta, odatle dolaze naravno novi zaljubljenici u šah i kasnije i naši članovi koji prolaze obuku, a potom i postaju igrači neke od naših takmičarskih ekipa. Mi smo pre nekoliko godina uradili jednu opsežnu akciju uvođenja šaha kao izbornog predmeta u školi. Da li to živi dalje? Pa to živi, ne mogu da kažem sad tačno koliko škola, ali sam siguran sa nekim smanjenim intenzitetom, jer nažalost ukoliko se ne vrši dovoljno veliki pritisak na škole svake godine, polako popušta to njihovo interesovanje, mada u školama postoji određeno broju škola i danas i šah kao izborni predmet, u dosta škola i šah kao sekcija, tako da i deca postižu rezultate i na školskim takmičenjima, imali smo puno prvaka okruga, imali smo nekoliko predstavnika i na državnom prvenstvu u školskom sistemu takmičenja, tako da ima to rezultat. Šah je, postoji podatak, drugi najrasprostranjeniji sport u zemlji. Znamo da je fudbal na prvom mestu, pomalo i nevjerovatno zvuči ovaj podatak. Da li se to odnosi na broj registrovanih šahista u zemlji, pa samim tim i klubova koji figuriraju u Srbiji? Pa ja nemam tačan podatak o broju registrovanih igrača, odnosno šahista, i koliko je to u nekim drugim sportovima. Ali ovaj podatak koji... Ali ovaj podatak je lako proveljiv i lako vidljiv, da kažem, da recimo u šahu, konkretno na teritoriji Pomorskog okruga, postoji 6 stepena takmičenja. Od prve lige Srbije, preko drugog nivoa gde se takmiči prva ekipa. Nešto slično kao i u fudbalu. U fudbalu postoji mnogo više. U fudbalu možda postoji desetak tih... Da, desetak tih možda nivoa takmičenja možda postoji u fudbalu. Ne znam tačno koliko. Ali sigurno ih ima više od 6. Ali ne znam nijedan drugi sport u kome imamo 6. Evo možda da pogledamo neke sportove u kome se takmiče neki naši klubovi iz Paraćina, koji možda igraju nekim najnižim stepenima takmičenja, to je možda 3. ili 4. stepen. Ne verujem da ih ima 6 kao što ih ima u šahu. Iz tog razloga je i šah najrasprostranjeniji u tom nekom broju nivoa takmičenja gdje se klubovi takmiče. Da li očekujete da u ovom sastavu seniorska ekipa možda za godinu ili dve iz prve lige centralne Srbije možda igra i prvi stepen, odnosno prvi rang takmičenja? Pa, to je moguće. I koliko je realno? S obzirom na to da imate poprilično mlad i vrlo kvalitetan kadar. Realno je iz tog razloga, jer ti igrači po logici stvari će samo da napreduju. I ukoliko se oni svi zadrže u našem klubu, a mislim da nema razloga da ne bude tako, jednostavno ekipa će jačati iz godine u godinu. Sa druge strane, ti neki jaki klubovi i ambiciozni sa mnogo više para koji mogu da ulože u igrače, oni jednostavno već odlaze u prvu ligu Srbije, ostaju tamo, ispadaju neki slabiji klubovi koji su u fazi raspadanja, koji eto kada imaju ambicije da se ponovo vrate u prvu ligu, i po nekoj logici stvari je to možda i nešto se desiti u narednih godinu ili dve. S druge strane, opet prva liga Srbije je apsolutno profesionalni nivo takmičenja, gde su maltene 80% igrača u klubovima profesionalci. Koji od toga žive. I da li su svi iz Srbije ili oni dovode... Naravno, apsolutno svaki klub u tom nivou takmičenja ima po jednog, jer maksimalno može po jedan da bude igrača iz strane federacije, i to ne bilo koga, već jakog velomesta za prvu tablu. Tako da, da bi se ušlo u prvu ligu, to će možda po logici stvari i doći, ali da bi se opstalo
u prvoj ligi, treba mnogo više para i pitanje je da li je uopšte politika našeg kluba i ambicija da razmišljamo o tome. Ja čak mislim da ako bismo upali u prvu ligu, ne bi se mi nešto drastično pojačavali, jednostavno bi igrali sa svojim snagama, da pružimo toj deci šansu da odigraju jak turnir jedan za sebe, da se oprobaju u toj konkurenciji, pa kako bude. Međutim, dvojica od naših prvotimaca, Milan Zajić i Niko Radovanović, već igraju i u prvoj ligi Srbije, jer, kao što sam rekao, mladi igrači do 20. godine imaju pravo da na dvojnu registraciju nastupaju za još jedan klub, tako da oni već imaju to prvoligaško iskustvo i prave odličan rezultat. I ne bi bio problem da nekada... Konkretno, Nikola je igrao treću tablu u prvoj ligi Srbije i igrao je bolje i napravio bolji rezultat nego kod nas na drugoj tabli. Gde je možda i slabija konkurencija kod nas bilo na drugoj tabli, nego kod njega na trećoj, sigurno slabija, ali to je sport. Moram da vas pitam kao jednu od poslednjih stvari za Zajića. Dečko nije iz Paraćina, ali je godinama u našem gradu zbog toga što je član vašeg kluba. Da li će ostati i dalje? Ja to stalno pitam, jer biti drugi u svetu u konkurenciji do 14 godina, je zaista neverovatan podatak, pogotovo za sredinu kakva smo mi. Pa i ne samo to, već i to što je postao, ispunio uslove da postane najmlađi srpski velemajstor u istoriji šaha u Srbiji, koja je šahovska zemlja, nije neka gde šah nije popularan, već gde puno ljudi igra šah. Tako da, da li možete da ga zadržite u klubu? Sigurno da, do momenta dok je omladinac. Jer omladinci mogu da igraju za dva kluba. Dvojna, kao što rekao. Kad on prestari, da kažem, a to će biti negde 2019. godine, on je 99. godine, znači 2019. će mu biti posljednja takmičarska sezona kao omladincu. Znači 2020. godine će se postaviti pitanje gde i šta. Suviše je to dalek period, da zamišljamo o tome. Znači ja kažem, dok je omladinac, bit će kod nas sigurno, a nakon toga vidjet ćemo. Vreme će pokazati. Šta se sada igra i neka to bude zaključak, odnosno šta vas očekuje do kraja godine? Pa u septembru, oktobru i delimično novembru su aktualne lige na teritoriji Šahovskog saveza Srbije. Jednostavno svuda, i u Vojvodini, i u Beogradu, i u centralnoj Srbiji su ti sistemi takmičenja sad trenutno u toku. Apsolvirali smo već prvu ligu Srbije i prvu ligu centralne Srbije, to je završeno. Druga liga centralne Srbije sastoji se iz dve grupe, istok i zapad. U njoj nema klubova iz Paraćina. U drugoj ligi istok imamo tri ekipe iz Pomoravskog okruga i tamo je recimo šahovski klub Sloga iz Desputovca, možda i glavni favorit za ulazak u prvu ligu centralne Srbije, pa će naš okrug dobiti još jednu jaku ekipu u drugom nivou takmičenja. Treća liga centralne Srbije sastoji se iz četiri grupe po 12 klubova, istok, zapad, sever, jug, i u toj istočnoj grupi nalaze se dve ekipe iz Paraćina. Druga ekipa našeg kluba, pod nazivom Mošak Paraćin 2 dnevni centar klub, i šakovski klub Paraćin, to je treća liga centralne Srbije, grupa istok, četvrti nivo takmičenja. I ta liga je trenutno u toku, tri kola su odigrana. Trenutno su Radnički iz Ćuprije i šakovski klub Paraćin u vođstvu, posle tri odigrana kola. Naša druga ekipa je ostvarila jednu pobedu, jedan poraz i jedan nerešeni rezultat, tako da negde u sredini tabele. I baš u nedelju na dan opštine, 27. septembra, održava se taj neki gradski derbi gdje će nastupiti Ošak Paraćin 2 i šakovski klub Paraćin. Fide majstor Dejan Branković, koji je ranije bio naš standardni prvotimac, sad igra za našu drugu ekipu iz razloga da se ta ekipa konsoliduje, da se ne bi borila za opstanak, da opstane u tom rangu takmičenja. I tu još pored njega nastupaju i ova deca koja su politi škole šaha pri našem klubu, ovi iskusni sa kojima on radi, naravno, i penzioneri iz njenog centar kluba, tako je to jedna mešovita ekipa koja za sad igra sasvim dobro. Ispod te lige, treće lige centralne Srbije, tu se završava taj neki srpsko-ligaški status, kreću lige po okruzima. Naš okrug je jedan od najboljih okruga na teritoriji centralne Srbije i ima dve lige. Ima prvu okružnu ligu i drugu okružnu ligu koja se gleda na Pomoravlje i na Resavski deo. U prvoj okružnoj ligi nema predstavnika iz Paraćina, a u drugoj okružnoj ligi grupa Pomoravlje nastupaju treća ekipa našeg kluba, koja je ovo prva godina kako se takmiči, i šahovski klub Napredak iz Stubice. Posljednje kolo je na programu sad u nedelju i ukoliko naša druga ekipa pobedi u Glavincima sa 5-3, treća ekipa, pardon, sa 5-3 ili većim rezultatom, osvojit će prvo mesto i plasirat će se u prvu ligu Pomoravskog okruga u taj neki peti sistem takmičenja. Tako da je ta ekipa sastavljena iz penzionera i iz polaznika škole šaha, ove slabije grupe početnika sa kojim ja radim, tako da vodimo računa i o toj deci da igraju što više, a i da eto ti penzioneri sa kojim imamo jako lepu saradnju imaju taj organizovani sistem takmičenja. Super, nastavite u ovom ritmu i nastavite da nam donosite lepe vesti. Hvala što ste bili naš gost.
Hvala. Pričali smo o šahu. Tema je bila, između ostalog, to da su paraćinski šahisti igrali odlično u sezoni 2015. Odnosno na takmičenju prve lige Centralne Srbije. Čuli ste od predsjednika omladinskog šahovskog kluba Paraćin da su oni bili treći u ovom rangu. Kako će biti sljedeće godine, saznat ćemo već kada za to dođe vreme.